Leto je i aktivni su sportovi na vodi, pre svega vaterpolo. Ovog vikenda u Kraljevu održat će se memorialni turnir u vaterpolu dr. Dane Lukić, posvećen predsjedniku vaterpolo kluba Kraljevo, koji je preminuo pre nekoliko godina i koji je mnogo dao za vaterpolo u ovom regionu. Učestvuju vaterpolisti Goča i 4 ekipe su na ovom turniru. Prvo polufinale komšijski derbi Kraljevo-Goč. Drugo polufinale Radnički Kragujevac, Rasina Kruševac. U nedelju od 18 sati na programu je meč za treće mesto, gde će igrati ekipe koje su poražene u polufinalu i od 20 sati na programu je veliko finale. Moram da istaknem da Radnički Kragujevac je aktuelni prvak Srbije, a vaterpolisti Goča učestvuju na svim ovim turnirima u Kraljevu, međutim, ovog leta neće učestvovati na prvenstvu druge lige Srbije. Ipak Vrnjačka Banja će imati predstavnika u drugoj ligi i to grupa Jug, to je naša ekipa Banjčani koji prvi put učestvuje na prvenstvu ovom seniorskom. Uz našu ekipu u toj grupi su još Kraljevo, zatim Košutnjak Beograd i Požarevac. Dve najbolje ekipe odlaze na Final Four, Stoni tenis. U subotu, takođe u Kraljevu, održat će se bodovni turnir trofeja Kraljeva u stonom tenisu. Stonoteniski klub Goč ima dvojcu predstavnika, i to Milan Miletić i Zoran Martinović. I za kraj samo još jedna lepa vest kada je u pitanju mali fudbal. Naime, naša ekipa Taša Sport Goždira Duma plasirala se u polufinale na jakom turniru koji se održava u Trsteniku. Odigraće polufinalni meč ovog vikenda i žele još jedan trofej i još jednu nagradu. A mi ćemo u ponedeljak objaviti rezultate koji su ostvareni ovog vikenda.